U mnoštvu političkih poruka iz Evrope u vezi sa izvještajem o napretku, jedna ekonomska je promakla skoro neprimijećeno. Dalje, proširenje Unije nije samo u ispunjavanju jakih komunike, već i u tom da postoji potrebna ekonomska moć za takmičenje na tržištu Evropske unije. Sve robe i usluge proizvedene u našoj zemlji, odnosno BDP, vrijede manje od pola evropskog prosjeka. Ne verujem da će oni to tako reći, niste dovoljno ekonomski razvijeni. Ali je svakako potrebno u ovom periodu iskoristiti vreme da stvorimo one pretpostavke da ojačamo našu privredu. Novinarka Biljana Matijašević smatra da je primjena zakona prvi korak. Ja bih ipak rekla da su vladavina prava i razvoj demokratije uslov za privlačenje stranih investicija i naravno za povećanje konkurentnosti crnogorske ekonomije koja, iako u izvještajima međunarodnih institucija raste iz godine u godinu, ali to ipak nije dovoljno za ono što nas čeka na zajedničkom evropskom tržištu. U to se uvjerila i Slovenija. To je, kaže Radulović, bila mnogo snažnija ekonomija od nas kada se priključila Uniji, pa opet ni njihova se privreda nije najbolje snašla. Neophodno je raditi puno na kvalitetu proizvoda i usluga, odnosno njihovoj standardizaciji, jer sutra vi kad se pojavite na nekom tržištu, ne može jedna serija da bude sjajna, a druga da bude problematična. Umjesto bavljenja ovakvim suštinskim pitanjima, naše se kompanije, kažu poslodavci, sreću sa drugim problemima. Imate slučajeve da se recimo u toku jedne godine po 7, 8, 10, imali smo čak primjera godinama unazad da se po 13 puta jedan isti propis koji se znatno reflektuje na poslovanje privrednih subjekata menju u toku godine. Iz Unije nisu precizirali kako će mjeriti ekonomsku moć. Da li bi možda mogli biti uvedeni kriterijumi slični onima za ulazak u eurozonu, ali je već nekoliko puta poručeno da Unija neće još jednu bolesnu ekonomiju. Iako radimo na očuvanju fiskalne stabilnosti, ipak je to i dalje jedan od ključnih rizika za crnogorsku ekonomiju, koju je Evropska komisija ocijenila krhkom. Što, kaže Matijašević, zapravo znači da se u svakom momentu možemo vratiti u recesiju, a to ne odgovara Uniji, a još manje nama.